Zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Oskar Benedikt sa 14 zamenika ambasadora zemalja članica Evropske unije boravi na jugozapadu Srbije. Delegacija obilazi projekte koje u ovom delu zemlje finansiraju Evropska unija i vlada Švajcarske preko razvojnog programa Evropski progres, a koji doprinose razvoju infrastrukture, posticaju konkurentnosti lokalnih ekonomija i otvaranju novih radnih mesta kao i unapređenju socijalne inkluzije i dobrog upravljanja. Opština Raška danas je ugostila 17 zamenika i zamenica ambasadora zemalja članica Evropske unije. Na čelu sa zamenikom šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Oskarom Benediktom. Oni su obišli prostorije Udruženja za pomoć osobama sa posebnim potrebama koje sprovodi socijalno-inkluzivni projekat Zajedno do posla. Zadovoljni su kako se projekat sprovodi. Oskar Benedikt, zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, ocenio je i da je Raška opština koja najbolje sprovodi projekte EU progresa. Veoma smo srećni što smo dali podršku licima sa posebnim potrebama i ponudili im mogućnost da vode normalan život. Raška je jedna od najuspešnijih opština u korišćenju novca koji im je dostupan. Organizovali su nekoliko veoma bitnih projekata, od kojih je jedan postrojenje za preradu otpadnih voda, veoma bitno za turizam i razvoj lokalne zajednice. Ignjat Rakitić, predsjednik opštine Raška, zahvalan je na današnjoj poseti, na svemu što je EU Progres uradio opštini Raška, ali i na pohvali koju su dobili kao opština koja među najboljima koristi sredstva. Opština Raška i ja kao predsjednik opštine smo imali retku čast da budemo domaćini ovakve jedne delegacije i da, uslovno rečeno, budemo i pohvaljeni od takve delegacije, da smo jedna od opština koja najbolje koristi sredstva iz donacija Evropske unije i vlade Švajcarske. Predsednik Udruženja lica sa posebnim potrebama ističe da je u projekat Zajedno do posla uloženo 3,2 miliona dinara sredstvima EU progresa. Gde su bili isključivo lica koja su bila socijalno izdržavana i zavisila od nekog, već polako uvodimo nekakvu priču gde oni prema svojim mogućnostima mogu da zarađuju nekakav novac, koliko toliko to je za sada, možda je to i simbolično, ali smo znači krenuli u tom pravcu da mogu nešto samostalno da rade i da obavljaju. Inače, tokom godina ulaganja u opštinu Raška, EU Progres je do sada realizovao preko 50 projekata sa značajnim sredstvima, odnosno sumom koja je veća od 1,3 miliona evra.